37. tradicionalni turnir u velikom fudbalu ove godine organizuje se u Obrenovcu. Pored naše učestvuju i ekipe iz Sopota, Lazarevca, Mladenovca, Barajeva i Grocke. U zgradi gradske opštine Obrenovac održan je sastanak sa predstavnicima fudbalskih saveza opština čije reprezentacije učestvuju na ovom turniru. Ovo je prilika da se vide stari sportski prijatelji, da se steknu novi prijatelji, a ono što je najvažnije, to je da svaka opština vidi gde se fudbal u njenoj opštini nalazi i da li je od turnira do turnira došla u situaciju da ga poboljša. Što se tiče naše reprezentacije, mi imamo izuzetno dobre rezultate u zadnje tri godine, bili smo i prvi, prošle godine drugi. S pravom i danas očekujemo da će kao domaćini biti jedni od favorita, odnosno pokušat ćemo da u granicama fair playa i naših sposobnosti budemo prvi, jer zato imamo razloga, zato što dobro radimo, zato što smo dobro organizovani i zato što u naše oba dve lige imamo kvalitetne fudbalere. Organizaciju ovog fudbalskog turnira pomogla je gradska opština Obrenovac. Čim jedan sportski događaj traje 37 godina i opstaje 37 godina, znači da je izuzetno kvalitetan i da vredi i pomagati ga i praviti ga u našoj opštini. Mi smo zaista počastvovani što će ove naše prigradske opštine, odnosno reprezentacije tih opština, učestvovati na ovom turniru i nadam se da ćemo biti dobri domaćini i da ćemo zaista ispuniti očekivanja i gostiju i našeg fudbalskog saveza i fudbalske javnosti Obrenovca. Jedna od ekipa koja učestvuje i nada se dobrom plasmanu je ekipa iz Sopota. Zahvalan sam prethodnicima koji su krenuli sa ovim, mi da pratimo ovu tradiciju i normalno da nađemo što kaže sutra one koji će nas menjati i koji će nastaviti. Ovo je vid jednog skupljanja svih ovih saveza, prigradskih fudbalskih saveza. Malo smo u nekom prethodnom periodu bili u zapečku samog Fudbalskog saveza Beograda. To je i bila jedna od inicijativa da se družimo, da se skupljamo i evo već 37 godina to isto traje. Najbitnije je to što kaže druženje, što sam rekao, znači ne postoji samo prvo i drugo poluvreme, postoji i treće poluvreme, a to je da se družimo i kroz to da stičemo, što kaže, poznanstva i da samim tim i određene vidike širimo. Hvala. Turnir se organizuje 24. i 25. maja, a utakmice će se igrati u Zvečkoj i u Krtinskoj.